Pro Karijer je zvanično otvorio CEO Academy, koji je održan na Ekonomskom fakultetu Univerziteta u Sarajevu. Pro Karijer pružuje učesnicima priliku da od vodećih poslodavaca i HR menadžera u Bosni i Hercegovini čuju šta se od njih očekuje na pravom poslu, kako se najbolje predstaviti poslodavcu i kako najbolje brendirati sebe. U konferencijskom dijelu studentima govornice su bile Danka Damjanović, menadžer za ljudske resurse Bimal DD, Dragana Mujanović, menadžer razvoja ljudskih resursa, Drogerije Market Bosna i Hercegovina, i Lamijala Ibegović, menadžer za HR controlling i edukaciju ljudskih resursa Sberbank BiH. Ja sam uvidjela koje su to, recimo, otprilike neke teme koje bi bile interesantne danas studentima da predstavim i uvidjela da mnogi od njih greše prilikom apliciranja za posao i da imaju lošu prezentaciju. Današnje prilike nameću da se na poslovni razvoj, na karijeru mora gledati marketinški, da moramo razmišljati o sebi kao nekoj vrsti proizvoda koji se mora izdvojiti u masi sličnih proizvoda, na neki način diferencirati i ponuditi tržištu ono što je potrebno. Događaj je otvorio profesor dr. Elvir Čizmić, prodekan za naučno-istraživački rad, doktorski studij i projekte Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu. Ovdje se radi u susretu menadžera najvećim dijelom ljudskih resursa i ljudi koji su pokrenuli startupe sa našim studentima. Tu će biti određen vid matchinga između ideja studenata i onoga što startupi rade i onoga što savremeni, hajde kažem, menadžment ljudskim resursima promovira u kontekstu onoga što je poslodavcima neophodno. Ovaj event je nezamjenjiv i ovo je jedan bitan sadržaj Ekonomskog fakulteta u Sarajevu i navedeni event mora biti urađen kroz jedan roll-up na cijeli univerzitet. Govornice su inspirativnim pričama i svojim iskustvima učesnicima ponudili mnogo novog znanja, te ih motivirale da uvijek budu najbolja verzija sebe. Nakon konferencije uslijedio je speed dating na kojem su prisustvovali predstavnici velikog broja kompanija. Nakon ovog konferencijskog dijela slijedi speed dating sa 20 najboljih kompanija poslodavaca u Bosni i predstavnika njihovih kompanija u Bosni i Hercegovini koji će imati speed dating sa 20 najboljih studenata koje smo prethodno odabrali. Kroz ova 4 dana planirano je okupiti dnevno 200 učesnika na raznim radionicama. Važno je napomenuti kako su kompanije svaka sa jednim glasom birale pobjednika, a najveći broj glasova za prvo mjesto na kraju je pripalo Idni Mačkić, studentici treće godine Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu.